Hvala, dobar dan svima. Pozdravljam vas ispred Centra za edukaciju ProEduka iz Banja Luke, koji se već 6 godina bavi ovim projektom u cijelom regionu o podizanju svijesti o značaju porodičnih firmi za privrede naših zemalja. Hvala Robertu i Color Press grupi što su ove godine odlučili da zajedno ovo organizujemo i pomogli da se evo ovdje skupimo u što većem broju. Posebno hvala AFC-u koji je prepoznao i podržao ovaj projekat. Prije nego što predstavim istraživanje, samo ću vam reći da kad smo se prije nekih 6 godina počinjali baviti ovom temom i ovim projektom, kad bih ukucao u Google, pošto sad sve istražujemo preko Googla, termin porodične firme, nismo mogli pronaći skoro ništa relevantno za države regiona. Ono što je također bilo zanimljivo i simptomatično, mogli smo saznati sve o porodičnim firmama u Venezueli, Kolumbiji, Velikoj Britaniji, Italiji, Švedskoj i svakoj iole razvijenoj ekonomiji. Međutim, u zemljama bivše Jugoslavije, tranzicijskim zemljama, nije bilo nikakvih podataka. Gospodin Miletić, koji je imao izuzetno privredno iskustvo, je u svom uvodnom govoru spomenuo dosta tih specifičnih karakteristika za značaj porodičnih firmi za privredu nekih zemalja. Nakon svih tih iskustava mi smo jednostavno došli do zaključka da je potrebno da formiramo taj neki projekat i da se između ostalog bavimo i istraživanjima i konferencijama, okruglim stolovima, jer je to prilika ne samo da vlasnici, a i nasljednici i menadžeri porodičnih firmi saznaju mnogo više o izazovima koji ih čekaju, nego i da malo prošire ta svoja znanja, malo prošire svoj network, upoznaju druge kolege koji su prošli kroz neke te tranzicione periode. Ja moram reći da taj period tranzicije, posebno nasljedstva sa osnivača na nasljednike, je jedan vrlo specifičan, teško i bolan proces i imamo već primjere porodičnih firmi u Srbiji koje smo imali kao uspješne primjere gdje je izvršena uspješna tranzicija sa osnivača na nasljednike, pa se posle 2 godine desio totalni preokret, osnivač se vratio u posao, a nasljednike, to je djecu, je izbacio iz posla. Sve to govori da se, za sve to moramo dobro pripremati, zato smo se mi potrudili da danas dovedemo ovdje zaista kvalitetne stručnjake koji će vam govoriti o toj temi i ono što bih vas ja sve pozvao da u bilo kom trenutku naše goste, predavače, prekinete, postavite pitanje i što je još važnije da iskoristite kafe pauze za razgovore s njima i da možda dobijete neku dobru ideju. Važno je reći da ovaj projekat koji danas ovdje zajedno sa Color Press grupom radimo je trenutno aktivan u 4 zemlje regiona, to su Bosna i Hercegovina, Srbija, Makedonija i Crna Gora, a od naredne godine to će biti još Bugarska i Albanija. Ja se nadam da će ova današnja priča da vam se svidi, da vlasnike porodičnih firmi neće puno da boli, jer vrlo često mi posle ovakvih foruma i konferencija kažu, čoveče, život mi je bio puno lakši dok nisam sve ovo znao, valja sad rješavati sve te probleme, ali to vam je kao kad odijete kod doktora. Zato ćemo vam za početak predstaviti rezultate istraživanja koje smo početkom ove godine proveli u Srbiji, u saradnji sa Adiges institutom i u periodu nekom od 19. februara, ili ja sad trebam trebat će mi asistencija. Istraživanje obuhvatilo 161 porodičnu firmu u Srbiji. Uglavnom je vršeno online putem, bilo je nekih istraživanja koja su urađena u formi intervjua. I u našem istraživanju su učestvovali vlasnici ili direktori porodičnih firmi. Ispitanici su samostalno popunjavali upitnik. Evo, to je to. Sad ako mogu ja... Ako ne pokvarim. Ovo gore. Dobro. Možda ja ne pokušam mjesto. Ajde ti odgovor, pokušaš auto, pa ću ja... Uglavnom, najveći broj porodičnih firmi koje su učestvovale u našem istraživanju je osnovano od strane trenutnog vlasnika, znači skoro 76%. Gospodin Miletić je u svom uvodnom govoru rekao koji su to neki svjetski podaci koje imamo. Znači ovdje smo došli do spoznaje da je 76% firmi osnovano od strane trenutnog vlasnika, dok je 17,3% firmi nasljeđeno.
Na nekom svjetskom prosjeku, kada se uzmu ove zapadne ekonomije, oko 70% firmi znači ne preživi taj transfer u drugu generaciju. Ako bismo sad ukrstili ove podatke, sigurno je da bismo morali da se dobro zabrinemo za izazove koji nam predstoje, da bi što veći broj firmi koje su osnovane od strane osnivača ušao u tu, ne samo u tu grupu od 30% onih koji prežive, nego i da bi taj procenat možda bio veći. Naša privreda ima još, odnosno privreda Srbije ima još mnogo više izazova. To je jedan cijeli nedostatak neke preduzetničke tradicije u periodu od 45. do 90. jer je vrlo mali broj firmi u tom periodu radio, bavio se privatnim biznisom. Imamo da smo u Prvom i u Drugom svjetskom ratu ostali gotovo potpuno bez tih porodičnih firmi industrijalaca, o čemu je govorio i Robert i neke porodice i gospodin Miletić spomenuo u svom govoru. Tako da je ovo, znači, jedan podatak koji je vrlo sličan podatku koji je u svim zemljama regiona, odnosno u zemljama bivše Jugoslavije. Najveći broj porodičnih firmi trenutno vode ljudi koji su ih i osnovali. Znači, oko 64% firmi vode još uvijek osnivači. I to je lako za, ako uzmemo analizu, da otprilike ljudi su firme osnivali sa svojih nekih 30, 35, 40 godina i da je to uglavnom bilo u periodu posle 90. To su znači ljudi koji su još uvijek vitalni, imaju između 50 i 65 godina uglavnom i logično je da još uvijek vode svoje firme. 22% firmi je doživjelo prenos vlasništva sa prve na drugu generaciju. Tako su se izjasnili. Mi sad nemamo neku dublju analizu da li se još uvijek osnivač nešto pita, jer uglavnom dok je živ i pita se, ali ima već svijetlih primjera gdje se osnivač zaista isključi iz upravljanja. Ono što nam je dalje bilo zanimljivo da provjerimo, kako su to firme u Srbiji osjetile uticaj svjetske ekonomske krize, mada više ne možemo govoriti o nekom uticaju, jer uticaj traje već neprekidno 5-6 godina sa nekim varijacijama. Međutim, skoro 75% firmi se izjasnilo da su osjetili uticaj svjetske ekonomske krize na svoje poslovanje, a samo nekih 13% firmi tvrdi da ta svjetska ekonomska kriza nije uticala na njihovo poslovanje. Svaka druga porodična firma tvrdi da su joj se prihodi smanjili u odnosu na period od prije 3 godine, dok se 1/4 može pohvaliti povećanjem prihoda. I ovo je isto podatak koji je veoma sličan drugim zemljama u regionu, gdje je nekih 25 do 30% firmi uvijek, vjerovatno zahvaljujući tome što su u nekoj dobroj niši ili imaju neke inovativne proizvode i usluge, bilježe stalni rast, dok 1/2 firmi onako su u nekim, hajmo reći, malim problemčićima. Ono što su nam dalje privrednici, vlasnici porodičnih firmi i menadžment naveli kao poslovne izazove, to su visoke obaveze prema državi, pronalazak kvalitetnih zaposlenika, jaka i strana domaća konkurencija, administrativne poteškoće. Ako ove visoke obaveze prema državi i administrativne poteškoće spojimo, to je nekih 55%. I to je također negdje u istom nivou kao što je slučaj u drugim zemljama u regionu. I vidimo da još uvijek naše porodične firme ne vide neku opasnost posebno u stranoj konkurenciji. Znači, što je dobro, rade na nekom tržištu gdje ne zavise puno od nekih trendova koji mogu doći sa stranom konkurencijom. Pokušali smo da dođemo i do ovih nekih malo specifičnijih podataka o porodičnim firmama u Srbiji, međutim, svaka treća porodična firma nam je rekla da ima napisan strateški program za 3 godine. Mi nismo tražili da vidimo taj strateški program, ja sam tu možda malo i skeptičan, vjerujem da je taj procenat još i manji, ali je dobro da o tome razmišljaju i još je bolje ako ih trećina ima napisan taj strateški plan razvoja. U narednih godinu dana više od 50% porodičnih firmi planira rast i ekspanziju svog poslovanja, dok 1/5 planira preživljavanje, konsolidaciju i s obzirom na sve izazove koji se nalaze na tržištu, to je logično. Ono što nam je zanimljivo još, šta vide kao prioritete za svoj dalji razvoj, i uglavnom je to prodaja, proizvodnja, marketing i unapređenje ljudskih resursa. Ajmo reći da su ovi podaci do kojih smo došli u Srbiji, kad je unapređenje ljudskih resursa, da je to najslabiji procenat u odnosu na zemlje regiona. Nije tamo nešto drastičnije to 12-15%,
ali mislim zaista i vidjet ćete kroz današnji dan da je ulaganje u ljudske resurse, u razvoj kadrova, ne samo u članova porodice, nego i svih kadrova u preduzeću veoma važno i šteta je što ovaj procenat unapređenja ljudskih resursa nije malo bolji. E, ono što je zanimljivo, pitali smo vlasnike porodičnih firmi da li su odlučili ko je nasljednik biznisa, ko će nastaviti da vodi biznis. I opet imamo podatak šta su nam oni rekli, ne možemo da garantujemo da je to tako. Najveći broj vlasnika porodičnih firmi još uvijek nije odlučio o tom udjelu koji treba da pripadne nasljednicima. I sad ako smo opet ono na početku rekli da su to ljudi uglavnom između 45 i 65 i pretpostavlja se da se nadaju da će živjeti 90, logično je da ne razmišljaju još o tome, ali svaki četvrti ispitanik nam je rekao da je odluku saopštio nasljednicima, dok njih 11,7% je donijelo odluku, ali nije saopštilo. Na sve one probleme koji postoje u poslovanju porodične firme, ta tranzicija nasljeđivanja je jedan vrlo ozbiljan izazov i ono, posebno kad se saopšti, pa ja često kažem da ono, sve je super još dok su tu samo djeca, ali kad su tu još i snahe i sinovi, to su još onako dodatni izazovi i vrlo je važno da sve to bude na papiru, ali o tome će cijeli dan danas malo više govoriti naši predavači. Nešto manje od polovine vlasnika porodičnih firmi je potpuno sigurno da će se sljedeća generacija u porodici uključiti u porodični biznis. Evo, imali smo primjer Roberta koji je rekao da se on nije uključio, znači on je ovih 50% koji se nisu uključili. Trećina još uvijek ne zna šta će biti sa, kakav će tu biti stav njihove djece i nasljednika, a nekih 15% smatra da se članovi porodice neće uključiti u porodični biznis. Tako da je to neki procenat koji onako nije idealan, ali je statistički dobar podatak. Ono što je također zanimljivo i što je jedan od izazova za vlasnike porodičnih firmi, to je ta kod odluke o tome šta nasljednici studiraju, zašto se pripremaju. I ja često kažem da ukoliko neko ima recimo neku poljoprivrednu ili mašinsku firmu koja se bavi poljoprivrednim mašinstvom, a dijete želi da studira klavir u Beču, da je potpuno legitimno da kao roditelj podrži to dijete da studira klavir u Beču, ali da mu u startu treba reći da ga ne čeka posao u firmi jer njemu ne treba profesor klavira, nego će mu trebati ili poljoprivredni inženjer ili mašinski inženjer ili ekonomista ili pravnik. I to vlasnici naših porodičnih firmi još uvijek nisu dobro, ajmo reći, raskrstili sami sa sobom i imam već puno primjera kroz ovih 5-6 godina kako se bavim ovim projektom gdje dolazi do nesklada između toga šta djeca studiraju i njihovih očekivanja i toga da li je to potrebno porodičnom biznisu ili nije. Roditeljski i legitimno je da podrže djecu da studiraju što želi, ali sa aspekta interesa porodične firme to nije baš uvijek najidealnije rješenje i o tome treba razgovarati. Znači, polovina ispitanika će pustiti djecu da samostalno odluče čime će se baviti u životu, ali evo i trećina će predložiti da nastave porodični biznis. Međutim, 7% ispitanika ne bi voljelo da njihova djeca nastave njihov posao. Vrlo često nam privrednici na ovakvim skupovima kažu da je jedan od razloga upravo taj, ajmo reći, negativan imidž i percepcija preduzetnika koji još uvijek postoji u ovim tranzicionim društvima, pa ono, uglavnom kad je neko preduzetnik pa je uspješan pa još vozi dobro auto, onda ga malo okolina tako negativno komentarše i onda su ljudi skloni da kažu ako sam ja prolazio kroz sve to, ne mora i moje dijete. I tako da su različiti razlozi. Ono što je pitanje koje je meni omiljeno kad radim ovakve prezentacije i predavanja je testament. Ja sam do sad sigurno nego prezentaciju o porodičnim firmama održao pred 1000 ljudi od Slovenije do Crne Gore. Samo sam jednom, i to prije nekih 6 mjeseci, doživio da mi je ubijeljni čovjek rekao da ima testament i uvijek pitam ko ima od privrednika testament, da mi je jedan čovjek rekao da ima testament i da je ovjeren kod notara, pritom čovjek ima nekih 55 godina, znači nije u onim kritičnim godinama. Testament je tema o kojoj se ne priča, ali je testament jedna vrlo važna tema za vlasnike porodičnih firmi, ne samo sa aspekta da ga napišu, nego sa onog trenutka kad krenu da pišu testament, tek onda postanu svjesni brojnih problema koje ima njihova firma
i kako to rješavati. Tako da evo, srpski privrednici, 3,8% ih je reklo, to je znači nekih pet u ovom istraživanju da su napisali testament, trećina neće pisati testament, znači kad on umre, bit će tu svega, ali dobro je da više od polovine razmišlja o tome da ipak treba napisati testament, samo da je rano. Generalno nikad nije rano, jer imamo puno primjera u regionu, a vjerujem da ih imamo i u Srbiji, kada je iznenadnom smrću osnivača došlo do potpunog kolapsa firme. Primjer koji, nažalost, sam imao kao primjer i dok je čovjek bio živa u zadnju godinu dana, to mi je case u prezentacijama, je gospodin Bobar iz Bijeljine. Svi ste vjerovatno čuli, to je bila jedna od najvećih privatnih firmi u Bosni i Hercegovini, 1300 zaposlenih, Bobar banka, Bobar osiguranje, Bobar radio, 36 firmi, 1300 zaposlenih. Nakon njegove smrti u roku od mjesec dva likvidirana je banka, ovih dana se preuzima osiguranje, ove firme su ili u stečaju ili u raznim predstečajnim postupcima ili u postupcima likvidacije. 1300 ljudi je ostalo bez posla, procjenjuje se da je šteta po državu Republiku Srpsku oko 100 miliona eura, s obzirom na sve kredite koje je povlačio iz državnih fondova i iz nečeg drugog. Čovjek je imao 59 godina, znači nije bio, što kaže, ni star ni bolestan. Takve se stvari dešavaju i taj testament je vrlo bitna stvar, jer sutradan kad sam imao neki sastanak sa ljudima iz te grupacije, prvo moje pitanje je bilo njima ima li testament i oni su rekli nema, niti ko zna za to. I, tako da o tome treba razmišljati, ali i naši predavači će danas o tome govoriti. Ono što je dobro u Srbiji da skoro polovina vlasnika porodičnih firmi smatra da neko izvan porodice može biti generalni direktor. Četvrtina misli da je to teoretski moguće, ali praktično teško izvodljivo, dok svaki četvrti ispitanik smatra da bi to morao biti neko od njihovih nasljednika i ovaj procenat je vrlo dobar ako srpski privrednici zaista ovako razmišljaju. Ovo su, po mom mišljenju, dobri podaci. I imamo još dva pitanja koja smo testirali. Znači, oko čega to dolazi najčešće do neslaganja između članova porodice u porodičnim firmama u Srbiji? Pa najčešće je to vezano za viziju budućeg poslovanja firme, zatim za produktivnost članova porodice, znači da, tu smo radimo, ali nekako možda taj status člana porodice doprinosi tome da se radi manje nego što radi neko ko nije u porodici, a radi na istoj poziciji, to je i neposvećenost radu i oko politike i zapošljavanja u firmi. Ali s obzirom na, reksmo, na sve te nedostatke u toj nekoj preduzetničkoj tradiciji i svemu tome, ovo nisu loši podaci. Imamo još jedan podatak, kako su zadovoljni privrednici sa radnjom s institucijama, to uvijek pitamo, sa privrednim komorama, to je procenat koji je iznad regionalnog prosjeka, jer nisu svi ni osuđeni na to da sarađuju sa privrednim komorama. Imali smo određeni broj ispitanika iz regije Vojvodina. I tako da su to neki podaci. Mi smo radili ovo istraživanje i prošle godine. Primjetan je blagi pozitivan pomak u tome kako vlasnici porodičnih firmi ocjenjuju svoj biznis i kako planiraju te procese promjena u firmama, tako da se nadam, evo, da će vam, ukoliko nekome budu trebali ovi podaci, bit će dostupni na našem sajtu. Veoma nam je važno da u narednom periodu što veći broj studenata neke seminarske, diplomske, magistarske radove radi na ovu temu, jer je jedna vrlo zahvalna tema, o njoj se mnogo ne govori, ovo istraživanje može biti jedan od dobrih osnova za takve radove. Hvala vam.